U današnjem video radu predstavljam novu iransku balističku raketu srednjeg dometa, Etamad. Naime, Iran je 2. februara 2025. godine javno objavio uspešan razvoj svoje nove balističke rakete nazvane Etamad, koja značajno unapređuje raketne sposobnosti ove zemlje. Prema iranskim državnim novinskim agencijama, raketa Etamad ima izuzetan domet od 1700 km i dizajnirana je da nosi vođenu bojevu glavu do cilja sa visokom preciznošću. Sa dužinom od 16 metara i prečnikom od 1,25 metara, balistička raketa Etamad predstavlja značajan iskorak u iranskoj raketnoj tehnologiji. Ona je konstruisana tako da ima navođenje tokom celog leta, nudeći povećanu preciznost i efikasnost po strateškim ciljima za čije uništenje je namenjena. Ova balistička raketa je deo šire strategije Irana za proširenje sposobnosti strateškog napada, sa fokusom na precizne udare na kritičnu infrastrukturu po protivničkim instalacijama, poput kapitalnih vojnih objekata. Ovaj novi razvoj događaja prati niz napretka u iranskom raketnom arsenalu, označavajući širi fokus na diverzifikaciju i modernizaciju svojih raketnih sistema. Raketa Etamad popunjava arsenal raketa dugog dometa Irana, uključujući varijante kao što su sistemi Emad i Gadr, koji su imali sve veći domet i poboljšanje preciznosti. Konkretno, raketa Emad, predstavljena prethodnih godina, pokazala je precizno navođenje sa svojom upravljivom bojevom glavom, sposobnom da prilagodi svoju putanju leta usred kursa kako bi povećala preciznost pogađanja cilja. Predstavljanje rakete Etamad dolazi u vreme pojačanih tenzija u regionu. Iranski vojni zvaničnici upozorili su na potencijalne promene u njihovoj raketnoj strategiji, uključujući razvoj sistema sposobnih da pogode kontinentalnu Evropu, što bi moglo dodatno povećati ulogu u geopolitičkim sukobima koji uključuju Iran. Sa dometom od 1700 km, raketa Etamad proširuje sposobnost Irana da gađa širi spektar regiona, uključujući delove Bliskog istoka, Arapsko poluostrvo, pa čak i Izrael, koji mu je na dohvat ruke. Takav domet pozicionira ovu raketu kao značajno sredstvo u iranskom strateškom odvraćanju i ofanzivnim sposobnostima. Na međunarodnom nivou raketa Etamad predstavlja ozbiljnu bezbednosnu zabrinutost za susedne zemlje i globalne sile koje imaju interese u ovom regionu. Na primer, dovodi ključne ciljeve u Saudijskoj Arabiji i Izraelu i drugim zalivskim državama na udaljenosti za pogađanje ovim raketama, posebno kritičnu vojnu infrastrukturu i odbrambene lokacije. Sposobnost Irana da izvrši precizne udare na takve ciljeve bi zakomplikovala odbrambene strategije ovih država i njihovih saveznika. Sposobnost balističke rakete Etamad takođe doprinosi rastućoj bojazni u Evropi. Iranski zvaničnici su ranije nagovestili buduće raketne sisteme koji će moći da dosegnu kontinentalnu Evropu, podižući uzbunu zbog potencijala direktnije pretnje evropskoj bezbednosti. Ako iranske raketne sposobnosti nastave da napreduju, zemlje na zapadu bi se mogle suočiti sa povećanim pritiskom da razviju moćnije sisteme protivraketne odbrane ili se angažuju u agresivnoj diplomatiji i protivmerama. Šta više, raketa Etamad bi mogla dovesti do pojačane konkurencije u naoružanju u regionu. Zemlje poput Saudijske Arabije, Ujedinjenih Arapskih Emirata i drugih mogu se osjećati prinuđenim da unaprede sopstvene raketne i odbrambene sisteme kako bi se suprotstavili uočenoj pretnji iz Irana, što bi potencijalno moglo da podstakne trku u naoružanju na ionako nestabilnom Bliskom istoku. Ovaj razvoj raketa takođe utiče na širi geopolitički pritisak oko iranskog nuklearnog programa, jer bi nove balističke rakete Irana mogle uskoro da nose i nuklearne bojeve glave. Sa napretkom tehnologije balističkih raketa i nuklearnih sposobnosti, položaj Irana na globalnoj sceni mogao bi dodatno zaoštriti odnose sa zapadnim silama, posebno sa Sjedinjenim Američkim Državama, koje su Iranu uvele sankcije zbog razvoja raketa i nuklearnih ambicija.
Dok zvanični datumi testiranja i raspoređivanja balističke rakete Etamad ostaju nejasni, domet rakete od 1700 km pozicionira je kao značajnu pretnju posebno za vojne i infrastrukturne ciljeve u susednim zemljama. Ovaj razvoj događaja naglašava stalne napore Irana da ojača svoje vojne kapacitete za odvraćanje uprkos međunarodnim sankcijama i regionalnom protivljenju. Sve u svemu, kako se balistička raketa srednjeg dometa Etamad pridružila drugim naprednim iranskim raketnim sistemima, kao što su hipersonična raketa Fatah i Khorramshahr-2, iranski raketni program nastavlja da se razvija, čineći ga ključnim faktorom u regionalnoj ravnoteži snaga i strateškog odvraćanja pre svega Izraela.